Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. U okviru javne rasprave koja je otpočela 12. augusta, a trajaće do 30. septembra, predstavljamo nacrt zakona o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom. Radna grupa koja je počela sa radom negdje ovog proljeća imala je namjeru da donese izmjene i dopune postojećeg zakona o zabrani diskriminacije, međutim na samom početku smo uočili da će izmjene biti tog tipa, da će se morati raditi novi zakon. Tako da danas imamo nacrt jednog potpuno novog zakona za koji očekujemo da će biti usklađen i sa međunarodnim standardima i da će naravno pružiti potpunu i efikasnu zaštitu od diskriminacije ove marginalizovane društvene grupe. Radnu grupu su sačinjavali pored predstavnika resornih ministarstava i državnih organa, također i predstavnici nevladinih organizacija, i to Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore i Udruženja roditelja za brigu o djeci sa invaliditetom. Također imali smo i predstavnika iz redova poslanika i radna grupa je, moram da kažem, dosta intenzivno radila, tako da mi već danas imamo ovaj nacrt zakona koji očekujem zaista da će pružiti efikasnu zaštitu od diskriminacije osoba sa invaliditetom, i moram da kažem da je u maksimalnoj mogućoj mjeri usklađen sa jednim veoma važnim međunarodnim dokumentom, a to je Konvencija Ujedinjenih nacija o pravima lica sa invaliditetom. Dakle, veoma smo, da tako kažem, bilo osnovno štivo i veoma smo vodili računa da postignemo što je moguće veći stepen usklađenosti sa ovim najvažnijim dokumentom kada je u pitanju ova društvena grupa. Naravno, ono što je najznačajnija novina u ovom zakonu, to je da ovaj zakon ima kaznene odredbe, dok prethodni zakon ih nije imao. I lično moram da kažem da kada se je u pitanju ova oblast, zakon koji nema kaznene odredbe, zaista je upitna njegova implementacija i efikasnost. Mislim da smo ovdje sada to postigli i da sve materijalne norme koje su pomenute u zakonu imaju i svoju odgovarajuću kaznenu odredbu. Također su propisane i zaštitne mjere, a dakle, zakon obuhvata i potpuno nove oblasti koje u ranijem zakonu nisu bile uključene, a to je oblast i stanovanja i promjene mjesta boravka, osim onih ključnih koje su i ranije bile obuhvaćene, kao što je oblast rada, zapošljavanja, socijalnog staranja, pristupačnosti. Ovdje smo tu pristupačnost proširili ne samo na pristupačnost koja se odnosi na objekte i površine u javnoj upotrebi, nego na pristupačnost komunikacijama, pristupačnost medijima, pristupačnost internetu i savremenim sredstvima komuniciranja. I u ostalom, evo, zakon je tu pred nama, nalazi se i na našem sajtu već više od mjesec dana, i očekujemo da ćemo na današnjoj javnoj raspravi čuti dodatne sugestije i primjedbe i komentare koji će vjerovatno još dopuniti i poboljšati tekst postojećeg nacrta.